2016. godini, ali zbog specifičnosti kolektivnog sporta, dakle, s obzirom na karakter sezone koja se prelama u dve kalendarske godine, mi smo u ovo izveštaj praktično ubacili podatke za sezonu 16-17. Dakle, izveštaj ste dobili, imate kompletno u njemu sve ono što je bilo bitno za funkcionisanje kluba i, dakle, i takmičarski deo organizacioni i druge aktivnosti. Ja ne bih naravno to ponavljao, ali ću izneti neke podatke koje nemate ovde, a koje mogu da budu interesantni, a isključivo se tiču sezone 16-17, obzirom da je to tako nekako logičnije i lakše za razumevanje i za bolju uvidu u stanje. Dakle, u sezoni 2016-2017 naš klub je se takmičio sa 9 selekcija. Pored prvog tima imali smo još 8 selekcija u mlađim kategorijama. 3 selekcije su igrali kvalitetnu ligu od prošle sezone, dakle, to je novi vid takmičenja u organizaciji Košarkaškog saveza, dakle, nije samo regionalnog tipa, dakle, region Niš, već je uključen i region Južne Srbije, tako da je praktično ova liga pokrivala neku teritoriju, dakle, od tamo Kladova do dole do Vranja. Samim time kvalitet podignut, broj ekipa u tim ligama je povećan i mi smo, dakle, sa 3 selekcije, sa sve 3 koje je bilo moguće učestvovati u tim ligama, prošle odgovarajuće kvalifikacije, dakle, i juniori, kadeti i pioniri su igrali takve lige, a prateće selekcije kadeta, pionira i dve takmičarske selekcije u mlađim pionirima su igrale regionalnu ligu, dakle, onaj status koji je bio do pred dve sezone i imali smo selekciju, a da možemo da kažemo komotno i dve selekcije u mini basket takmičenju koji je takođe s prošle sezone pretrpio određene promene, pa se igralo na festivalskom principu i na kraju mi smo bili domaćini jednom takvog festivala, pa smo imali prilike da vidimo kako to izgleda. Ukupno su sve selekcije odigrale 164 utakmica u sezoni 16-17, uključujući i ovih nekoliko utakmica koje igramo u letnjoj ligi. I još jedan podatak koji eto, pokazuje i ozbiljnost kluba i jedan nivo kluba koji je postigao, jeste da su naše selekcije na gostovanjima prešle 17.000 km. Dakle, bilo je potrebno u sezoni organizovati oko 80 utakmica kući i organizovati oko 80 utakmica, odnosno 80 putovanja na utakmice na gostujućim terenima. Kada je reč konkretno o rezultatima, svi smo svedoci da je prvi tim ostvario izvanredan uspeh, malte ne ponovljen uspeh od pre dve sezone kada je zabeleženo treće mesto u drugoj muškoj ligi. Ove godine smo, odnosno prošle sezone, smo bili na kraju četvrti. Više od samog rezultata, odnosno pored tog rezultata, možda nas raduje i jedan nastavak dobre atmosfere po kojoj je naš klub postao prepoznatljiv, čini mi se, i u širim okvirima, dakle, govorimo o teritoriji cele zemlje, dakle, jedna dobra sinergija s jedne strane igrača, stručnog štaba, s druge strane publike, naših gledalaca. Mi smo kao upravo bili tu, eto, da omogućimo što bolje i što normalnije uslove za takmičenje, za funkcionisanje. I, kažem, rezultat koji je pre tim postigao je premašio naše očekivanje i premašio naše prvobitne planove. Kada je reč o mlađim selekcijima, obično u svim klubima na različitim nivoima se taj deo potencira. Ja sam to u prethodnih nekoliko godina, odnosno u prethodnih nekoliko skupština, takođe iznosio kao jedan bitan segment, najbitniji naravno, i pominjali smo neke ideje, neke predloge, neke mere koje smo preduzimali. Naravno, sve ideje i svi kvalitativni predlozi se pre svega zastivaju na finansijskoj podlozi, dakle, bez realne finansijske podloge teško da može bilo kakva ideja da se realizuje, pa smo u tom kontekstu najavili da ćemo značajni deo sredstava iz budžeta kluba izdvajati za mlađe selekcije, da podsjetim samo da je pre nekoliko godina ili pre možda 5-6 godina su se mlađe selekcije isključivo finansirali članarina. Evo, već sada vam iznesem podatak kako je to izgledalo u sezoni 16-17. Dakle, za mlađe selekcije u toj sezoni od septembra, praktično 2016. do maja 2017. otprilike taj neki takmičarski ciklus, za mlađe selekcije izdvojeno oko 2 miliona i 800.000 dinara ukupno. Od toga, od članarina u tom periodu prikupljeno 1 miliona i 200. Dakle, oko 1 miliona i 600.000 dinara je za mlađe selekcije izdvojeno iz budžeta kluba, van članarina, što predstavlja prilike, ako napravimo presek, s obzirom da uhvata dve kalendarske godine, to je blizu 20% budžeta koje smo dobili od lokalne samouprave. Dakle,
naše reči u prethodnim godinama nisu bila prazna priča. Naša želja je da ovaj procenat i ta izdvajanja za manje selekcije u narednim godinama bude još veći i da time povećamo kvalitet rada i da iz tog kvaliteta i kvantiteta izađe naravno i što veći broj formiranih igrača. Kao rezultat svega toga imali smo tokom ove sezone 15-ak naših igrača koji su pozivani na razne regionalne treninge, u reprezentaciju regiona, na trenažne kampove koji su obuhvatili ceo Košarkaški savez, takođe dva trenera su angažovana na tim istim aktivnostima. Takođe, znati sami da isključivo naši domaći treneri iz naše trenerske škole, da tako kažem, vode naš klub u svim dakle, selekcijama, od prvog tima do najmlađih mini basket selekcija. Ukupno smo angažovane 10 trenera u našem klubu. Oni imaju neku stalnu edukaciju i kontinuiranu edukaciju, imaju najmanje 2 seminara godišnje koje posećuju, to su trenerski dani i Beogradska klinika. Takođe, naš klub je ove sezone bio domaćin jednog edukativnog treninga koji se desio u oktobru mesecu, bilo je to dvodnevni, da kažem, treninzi. Tada smo imali i obilazak i posetu potpredsednika Košarkaškog saveza za takmičenje Igora Kočevića i direktora svih selekcija Vladimira Kuzmanovića, uz naravno sve ove trenere koji su obavljali te edukativne treninge. Takođe, kao sam malo čas rekao, bili smo domaćin jednog mini basket festivala gde je učešće uzelo blizu 200 dečaka i devojčica. To je takođe bilo jedan značajan skup. Igramo u dve sale i to je takođe bilo medijski lepo propraćeno. I bili smo domaćini kvalifikacijnog turnira kadeta za plasman u Kadetsku ligu Srbije. Naša selekcija tad nije uspela uđe u Kadetsku ligu, ali kažem, eto i to je neki pokazatelj da smo pokušavali na sve načine da pomognemo i unapredimo rad mlađih kategorija. Na kraju rezultati koje su mlađe selekcije ostvarile, dakle juniori su bili treći u kvalitetnoj ligi, računajući dve ekipe koje su iz regiona Istočne i Južne Srbije koje su učestvovali u ovim, da kažem, najvišem stepenu takmičenja, to je Roda ligi. Praktično su naši juniori na ovoj teritoriji koju sam pomenuo, peti, dakle, u nekom, eto tako, ako možda kažemo, plasmanu. Kadeti su u ovoj kvalitetnoj ligi bili na drugom mestu i to su bili izjednačeni sa proplasiranom ekipom prve vodova. Takođe, imajući u vidu da su dve selekcije iz regiona Istoka i Juga učestvovali u Kadetskoj ligi Srbije, dakle, praktično su naši kadeti četvrti na teritoriji koji pokrivaju ova dva regiona i pioniri su bili treći u kvalitetnoj ligi, ostavljali su plasman na polufinalni turnir, dakle, plasirali su se među 16 najboljih kluba u zemlji, dakle, sve naše selekcije vidite da su u samom vrhu svojih takmičenja.